zatrudnica jego, nenavidjaš i jego. Hristos voskrese iz mrtvi, smrti u smrt popravi, isušivo groblje živo darova. Jako išće zajedim da išednuti, jako taj je tvoja zatrudnica ognja. Hristos voskrese iz mrtvi, smrti u smrt popravi, isušivo groblje živo darova. Ako da poginu grešnici od lica Božija, pravednici da vozveseljac jas. Hristos voskrese iz mrtvi, smrti u smrt poprav, isušivo groblje živo darova. Svi den je ruže se otvori, Gospod, vozradujem se ja i vozveselim se ja voz. Hristos voskrese iz mrtvi, smrti u smrt poprav, isušivo groblje živo darova. Hvala Otcu i Sinu i Svetome Duhu. Hristos voskrese iz mrtvi, smrti u smrt poprav, isušivo groblje živo darova. I sada i u vek i u veku i vekova. Hristos voskrese iz mrtvi, smrti u smrt poprav, isušivo groblje živo darova. Hristos voskrese iz mrtvi, smrti u smrt poprav, isušivo groblje živo darovan. Hristos voskrese iz mrtvi, smrti u smrt poprav, isušivo groblje živo darovan. Hristos voskrese iz mrtvi, smrti u smrt poprav, isušivo groblje živo darova. Thank you.
stanje iz dela svetih apostola. Prvu ti knjigu napisah o Teofile, o svemu što poče Isus i tvoriti i učiti, do dana kada se vaznese pošto Duhom Svetim, dade zapovesti apostolima koje izabra. Kojima i po stradanju svome pokaza sebe živa mnogim istinitim dokazima, javljajući im se 40 dana i govoreći o carstvu Božijem. S njima boraveći zapovedi da se ne udaljuju iz Jerusalima, nego da čekaju obećanje Oca, koje puste reče od mene, jer je Jovan krstio vodom, a vi ćete se krstiti Duhom Svetim, nedugo posle ovih dana. Beše on svetlost, nego da svedoči za svetlost. Beše istita svetlost koja prosvetljuje svakog čoveka koji dolazi na svet. U svetu beše i svet kroz njega posta, i svet ga ne pozna. I mi ne smo slavu njegovu, slavu kao jednog rodnog Otca, puna blagodati istine. Tvojom, Gospode, pomiluj. Premudrost,
da svakda čuvani vlašu Tvojom Tebi slavu uznosimo, Ocu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek ove vekova. Aleluya, aleluya.
ste darove Vaskrsnuće pomolimo. Gospodi pomiluj. Za ovaj sveti hram i za one koji sa verom, pobožnošću i strahom Božijim ulaze u njega, Vaskrsnuće pomolimo. Gospodi pomiluj. Da nas izbavi od svake nevolje, gnjeva, opasnosti i nužde, Vaskrsnuće pomolimo. Gospodi pomiluj. Spasi, pomiluj, sačuvaj nas, Bože, blagodaću Tvojom. Gospodi, pomiluj. Sav dan, savšen svet, miran i bezrešan, molim od Gospoda. Daj, Gospodi. Anđela mira, verno, volju čuvara, duša i tla naši, molim od Gospoda. Daj, Gospodi. Oprošte i opuštenje grehova i sanišenje naši, molim od Gospoda. Daj, Gospodi. Dušama našim i svetu, molim od Gospoda. Podaj, Gospodi. Na ostalo vreme života svoga, u miru i povejanju provedemo, molim od Gospoda. Podaj, Gospodi. Na kraju života našeg bude hrišćanski, bez bola, nepostidan, miran, i da dobar odgovor damo na strašnom Hristovom sudu, molim od. Podaj, Gospodi. Čistu, preblagoslovenu, slavnu vladičicu našu Bogorodicu, Hristo Djevu Mariju, sa svima svetima sami sebe jedni druge i sav život svoj, Hristu Bogu predajemo. Emije, Gospodi! Ljubimo jedni druge da bi svoje dodošno ispovedali. Mir svima i duhovi Tvojemu. Isusa Hrista, Sina Božijeg, jedinorodnog od Oca, rođenog pre svih vekova. Svetlost od svetlosti Boga istinitog od Boga istinitog, rođenog nestvorenog jednosušnog Otcu, kroz koga je sve postalo. Koji je radi nas ljudi, radi našeg spasenja, stišao s nebesa i oblotio se od Duha Svetoga i Marije Djeve i postao čovek. I koji je raspet za nas u vreme Pontija Pilata i stradao i bio pogreben. I koji je vaskrsao treći dan po pismu, i koji se vazdao na nebesa i sedi sa desne strane Oca, i koji će opet doći sa slavom da sudi živima i mrtvima, i njegovom carstvu neće biti kraja. I u Duha Svetoga Gospoda životvornog koji od Oca ishodi, koji se sa Ocem i Sinom zajedno poštuje i zajedno slavi, koji je govorio kroz proroke. U jednu svetu, saboru i apostolsku crkvu, ispovedam jedno krštenje za oproštenje grehova, čekam vas krštenje mrtvih i život budućeg veka. Amen. Stojimo smerno, stojimo sa strahom, pazimo da sveti prinos u miru uznesemo. Milost mira, žrtvu hvaljenija. Ovo je telo moje koje se za vas slomi na otpuštenje grehova. Amin. Pijte iz nje svi, ovo je krv moja nova zavjeta koja za vas za mnogi izlio na otpuštenje grehova. Amin. Svega i za sve. Ljude moje,
Gospoda, molimo. Daj, Gospodi. Anđela mira, vernog vođu čuvara duša i tela naših od Gospoda, molimo. Daj, Gospodi. Oproštaj otpuštenje grijehova i sagrešenja naših od Gospoda, molimo. Daj, Gospodi. Dobro i korisno dušama našim i mir svetu od Gospoda, molimo. Daj, Gospodi. Ostalo vreme života svoga u miru i pokajanju da provedemo od Gospoda, molimo. Daj, Gospodi. Daj života našega da bude hrišćanski, bez bola, nepostidan, miran i da dobar odgovor damo na strašnom Hristovom sudu, molimo. Daj, Gospodi. Izmolivši jedinstvo vere i zajednicu svetoga duha, sami sebe jedni druge i sav život svoj, Hristu Bogu predajmo. Nije, Gospodi. Ustavim slavni kola, smelo i neosuđeno smeo prizivati tebe, nebeskog Boga Otca, i govoriti. Oče naš, koji si na nebesima, da se sveti ime tvoje, da dođe carstvo tvoje, da bude volja tvoja i na zemlji kao na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim, i ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zloga. Jer je Tvoje carstvo i sila i slava, Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i uvek i vekova. Amin. Mir svima. I duhovi Tvojemu. Slave svoje Gospodu priklonite. Kurije, da vas je Tvoja sa kojim si blagosloven sa presnim blagim životom, Tvojim duhom,
sada i u vek i u vek koje vekova. Amin. Kako stade pusta, kako angel ženama objavi, Hristos Gospod vaskrse u slavi. Časno je presto telo Gospoda i spasa našeg Isusa Hrista, daje se meni nedostojnom svešteniku Marku na otpuštenje grehova mojih i na život večni. Verujem, Gospode, ispovedam da si vajzni Hristo Sin Boga živoga, koji si došao u sred greške spasu, koji sam prvi ja. Još verujem da oprešno teo tvoje osavu časne krvo tvoje. Stoga se molim pomenati na svršenja, oprešno se rješenja moja potimića, nekotimića, učenja rekše djelom svesno i nesvesno, i dostaj mi da se ne osuđujemo pričestnim prečnim tajnom tvoje, da se vjeni za živo kreši. Prije danas na Božem da pričestnim tajnom rečenje tvoje, reče kada taj neprotiv tvojim kao ila, već kao razmog ispovedan, da se sjetime se Gospod kad dođeš u tvar svoja. Neka ne pričeš jedan sjetni tajan tvojim Gospode, ne bude nas sudi za osudu, već na isceljenje duše i tvoje. Amen. Sam što ti je Bog i prosliša. Život večni. U ime Otca, amin. I Sina, amin. I Svetoga Duha, amin. Častimo Hrista, koji je Gospod Boga spas, znači mi se Hrista kričeši u Sina. Jelo Hristo, Thank you.
Gospodu se pomolimo. Pomiluj. Gospode, ti blagosiljaš one koji te blagosiljaju, osvećuješ one koji se u tebe uzdaju. Spasi narod tvoj, blagoslovi naslednje tvoje, čuvaj tu noć crkve tvoje, osveti one koji ljube krasotu doma tvoga. Ti proslavi božanskom silom tvojom i ne ostavi nas koji se u tebe nadamo. Daruj mir svetu tvome, crkva tvojim sveštenicima i svemu narodu tvome, jer svaki dobri dar i svaki savršeni poklon od ozgoje silazi od tebe, Oca svetlosti, i tebi slavu i blagodarenje i poklonjenje uznosimo, Ocu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Draga braće i sestre, neka je svima sretan i bogoblagosloven praznik slavnog Vaskrsenja Hristovog. Praznik nad praznicima, praznik pobede, života nad smrću, svetlosti nad tamom, svega onoga što je dobro, svega onoga što je životvorno, na onim što je truležno, prolazno, na svim onim što je laž, pobeda istine, jedine prave, Gospoda Boga i spasa našeg Isusa Hrista. Iako u ovakvim okolnostima dočekujemo ovaj Vaskrs, u srcima našim ne može da prestane da sija vera u Vaskrsenje Hristovo. Ako Hristos nije vaskrsao, uzalud nam sve. Kako kaže sveti apostol Pavle, uzalud i vera vaša, uzalud i propoved naša. Hristovo vaskrsenje postaje osnova ne samo naše vere, nego i našeg celokupnog života. Nema te bolesti, nema te patnje, nema te teskobe, nema te tuge koja može prevazići i biti iznad Hristovog vaskrsenja. Ono postoje sva naša nada, sva naša radost, sav smisao našeg života, kako ovog, tako da Bog i buduće. Neka je svima srećen Bogom blagoslovljen praznik, Hristos vaskrse.